Na 11. izbornoj konferenciji opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije u Staroj Pazovi izabran je novi opštinski odbor koji broji 33 člana sa rukovodiocima, a na njegovom čelu i u narednom četvorogodišnjem mandatu ostaje Zoran Vukašinović. Konferenciji je prisustvovalo 87 delegata opštinskog odbora, također predstavnici opštinskih odbora iz drugih mesta, funkcioneri stranke sa pokrajinskog i republičkog nivoa. Moj dolazak ne samo u Staru Pazovu, već i u svaki opštinski odbor, gradski odbor na teritoriji Republike Srbije je podrška opštinskom i gradskom odboru. Podrška da, kada je reč o izbornoj konferenciji, dođemo do onoga što jeste naš suštinski cilj, a to je pre svega da svaka izborna konferencija bude simbol snage, jedinstva, okupljanja u i oko Socijalističke partije Srbije, definisanja ciljeva i zadataka za naredni vremenski period, i uvek je važno da kao partija podižemo lestvicu. U predvečer je velikog praznika Dana primirja. Važno je istaći da je najslobodarski naš kraj naše zemlje Srem. Srem je dao najveći broj antifašističkih boraca palih u Drugom svjetskom ratu. I Socijalistička partija je jedina partija koja dosledno čuva antifašističke tradicije Drugog svjetskog rata. I zato sam ja srećan što sam danas u slobodarskom i rodoljubivom Sremu. Mi očekujemo da i buduće novo rukovodstvo vodi Socijalističku partiju ovde u opštini u Pazovi i da na najbolji način kroz kadrove koje budemo danas izabrali reprezentujemo pre svega nas i našu partiju, a samim tim i naše učešće ovde u lokalnoj vlasti i da radimo u interesu građana Pazove. Zoran Vukašinović, koji je funkciju predsjednika opštinskog odbora SPS obavljao i u prethodnom periodu, na izbornoj konferenciji je podneo izveštaj o radu u četvorogodišnjem mandatu od 2018. do 2022. Valja naglasiti da Socijalistička partija Srbije zajedno sa svojim koalicionim partnerima aktivno već 8 godina učestvuje u radu lokalne samouprave. Naši ljudi aktivno učestvuju u radu lokalnog parlamenta, opštinskog veća, oni su u nadzornim odborima i mogu da naglasim jednu prilično dobru saradnju sa našim koalicijskim partnerima iz Srpske napredne stranke. Uz predložene kandidate iz opštinskog odbora SPS Stara Pazova za pokrajinski i za članove glavnog odbora stranke izabrano je i 12 delegata za pokrajinsku izbornu konferenciju i 20 delegata za 11. kongres Socijalističke partije Srbije.